الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين Hvala Allahu, slavljenom i uzvišenom gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam na Allahov postanika, vjerovjesnika Muhammeda, i plemenita sahabe i na sve one koji ih u dobročinstvu slijede do sudnjega dana. Amin. Draga braći i poštovane sestre, ovo će biti pretposlednje predavanje na temu uvoda u nauke o Kur'anu ili ti posljednje predavanje u kome ćemo da iznesemo nešto novo s tim što ćemo, inšalahu ta'ala, na posljednjem predavanju rezimirati, preslušati, podsjetiti svega onoga što smo rekli, govorili, tema koje smo obradili, podnaslova koje smo spominjali i detaljnije obrađivali na prethodnim predavanjima. Dakle, gledano gradivom novim i novom materijom, ovo je posljednje predavanje, inšalahu ta'ala, iako ćemo imati to zaključno, još jedno, inšalahu ta'ala još manje ćemo vremena nakon mlive posvetiti Mohamedu Mehanoviću zato što je prevod uglavnom u 90% dobar toliko dobar da boljeg na tržištu sigurno da nema, može se neka greškica ispraviti i možda neko nešto bolje uradi, ali trenutno bez premca na tržištu i onda samo hvala na tu adresu, a nema mnogo stvari na koje bismo morali shvatiti pažnju ili nešto sad upozoravati, savjetovati prevod Kur'ana Muhameda Mehanovića, neću dužiti, nadam se, ovo mu, kaže se magistar Muhamed Mehanović, ovo je korica njegovog prevoda značenja, piše približno značenje prevoda na bosanskom jeziku. Skromno napisuje približno značenje prevoda. Ja volim reći pokušaj prevoda Kur'ana, ali ovo je lijepo, približno značenje, ne samo da je to pokušaj prevoda ili da je to značenje, već je približno značenje prevoda. A ovdje, u ovoj drugom izdanju, znači ovo je tvrdih korica. Djelo se u Beču i možda po Bosni, dobio sam ga iz Beča od nekud. A ovaj sam dobio sa Kosova, dole ga neka humanitarna organizacija dijelila. Kur'an, kaže, prijevod značaja na bosanski jezik u na Ibn Kathirovom tumačenju i kratki komentar. Evo kako unutrašnja stranica, šta piše ovdje u unutrašnjosti, kaže, prijevod značaja Kur'ana na bosanski jezik utemeljen na Ibn Kathirovom tumačenju. utemeljen na Ibn Kathirovom tumačenju i kratki komentar. Dobro, i onda objašnjenje kakav je to prevod, kako je nastao, na što se oslonio i kako je radio. Da napomenem da ovo što ovdje, čuo sam da mnoga braća, ovo me sam govorio na nekom od predavanja, ali evo moram ponovo, bojim se da to nije svako čuo sigurno, mnoga braća čuo sam misle da je ovo u stvari, vidite ove korici, vidjeli ste ovaj prevod Kur'ana Ana, ovaj, misle da je to prevod Kur'ana Ana, pošto piše na Ibn Kethirovom tumačnju, da je to u stvari onaj prevod Kur'ana Ana iz Ibn Kethirovog tefsira. Međutim, ne. Ovo je Ibn Kethirov tefsir, Evo ga, njegovo prvo izdanje 2000. godine. Ja ga imam. Čak imalo štamparski grešak u tefsiru, pa je došao list sa spiskom tih grešaka, šta je pogrešno, šta je ispravno, broj reda na kojoj stranici, kako treba stajati. I ovo je druga stranica unutra, naslov originala i ko su bili prevodioci ko su prevodioci tefsira u stvari, njih 19 i tačno od koje stranice do koje stranice ko prevo tefsir ibn Kethira. Dakle, Kasumović Ismet od te do te stranice, Valjevac Mensur, Zudi Adilović, Ahmed Adilović, Mirne Spahić, Bilal Hasanović i tako dalje. Šefi Kurdić poznat vama, el, Zudi Adilović ponovo, Izet Terzić poznati neki iz Udija Hasanović i slično. Međutim, znači vrlo je specifično, vjerojatno se to primetilo u prevodu tefsira na bosanski jezik, da na ovim stranicama unutar tefsira Ibn Kathira, prevedenog na bosanski jezik, nekada ćete Allahovo stvorenje arš ili Allahovo svojstvo ruke naći prevedeno arš kao arš ili presto, a nekad opet 50-100 stranica dalje kao svemir. Spomen Allahove ruke negdje ćete naći prevedeno kao ruka, a negdje kao vlast tagut, negdje je prevedeno kako treba, tagut ili nepravedni vladar ili nešto tako, a na nekom drugom mjestu šeitan ili kumir. I onda se zbunite, onda kad se vratimo na ovaj spisak vidimo da ako je u suri Nisa, na primjer, lijepo prevedeno tagut, to je možda preveo recimo ovaj ovdje. Aha, jer je on prevodio te stranice. A ako tamo u suri Muđadele, odnosno suri Saf ili suri Ahkaf, vidimo pogrešan prevod, pa umjesto Arš to i Svemir, Zato je kriv ovaj ovdje. A ti koji su pogrešili i preveli vlast kao ruka, tagut kao šeitan i tako neispravno, uglavnom su se, kao što sam primijetio, uglavnom su samo pokupili prevod Korkutov i spustili ga kao da je njihov. U tih 30 stranica ovaj insan, pod brojem 12, 15, 17, taj insan uzo ovih 80 stranica i u stvari samo servirao Korkutov prevod kao da je to njegov rad uzo kintu u džep ide dalje. Znači vidimo konkretno da se arš u nekim surama u te sirimne kethira prevodi kao arš ili kao prijesto, a na nekim mjestima kao svemir, kao svemir. Neko će reći ko da su dva čovjeka prevodila, jesu, ne dva, nego ovih devetnest. U drugom izdanju Tefsirimnu Ketira, koji vjerovatno svi imate, ili ovom sada trećem, kojem već po redu, kada je Tefsirimnu Ketira podijeljen u šest knjiga, B5 formata, tako tom do toma, lakše, čitljivo, lepše na polici, također ne postoji ovaj spisak ovih ljudi. Znači možda su se promenili neki ovi ljudi koji su urednici, koji su DTP, obrada teksta, ali ovi ljudi koji su preveli ostaju isti. Tako da ako na početku vidite loš prevod nekog Allahovog svojstva, znajte da je to krivica ovih ljudi sa početkovog spiska. Ako na samom dnu, u ameđuzu i negdje vidite neku grešku takvu, znajte da je to greška ovih ovdje ljudi. Znači s ovog spiska od 19 ljudi. Znači moja pojenta je da ovaj prevod Kur'ana, odnosno i prevod tefsira, ali prevod tefsira ibn Kethira sastoji se iz prevoda kuranskih aeta, podebljano, a onda prevod onoga što ibn Kethir prokomentarisao, ili tako. I neko pogrešno misli da je ovaj prevod Muhameda Mehanovića, koji gledate sada njegovu koricu ovdje, da je ovo u stvari prevod jednostavno iščupan iz tefsira ibn Kethira. Ne. On kaže da je to prevod njegov Njegov prevod, ali utemeljen na Ibn Kethirovom tumačenju. Aha, što je objasnio ovdje, evo na ovim stranicama, kad je rekao da je proučavao Ibn Kethirov tefsir i kaže malo pomalo krajnji rezultat koji je pred nama je čini se potpuno novi prevod značenja Kur'ana, čitam dolje 5, 6, 7 redova od dna, sa sasvim jedinstvenom karakteristikom, a to je da se radi prevodu koji je utemeljen samo na jednom tefsiru, to je Ibn Kethirov tefsir. Dakle, on je prevodio, Muhammed Mehanović, Kur'an iznova, njegova značenja, ali kad bi došlo do neke dvosmislenosti, neke težine, kako da to prevede, koju riješ da upotrebi, kako da to nam prenese, on se obratio na to kako je Ibn Kesir to protumačio, da bi nama to tako preveo i ništa više od toga. Znači, ovo je Ibn Kesirov tefsir i prevod koji vidimo u njemu, nema ništa s ovim prevodom o kome ja sada govorim. A zanimljivo da je čak i prevod Ibn Kesirovog tefsira, vidite na dnu ove 19 storice ljudi i njihovog spiska, šariatski recenzent upravo Mehanović Muhamed. Mohamed Mehanović, ovaj isti čovjek, tada je 2000. -te godine bio šerijatski recenzent čitavog ovog njihovog prijevoda ove 19 storice. A sada je u skorije vrijeme prevo Kur'an, evo tog prijevoda. I evo ga sada, znači ja imam ova dva, Ali oba ona nisu baš lijepa zato što ima samo latinicu i zato što nema arapskog teksta originala za uvid, za poređenje i jednostavno na vrhu stranice, sad ću pokazati, vidite kako to evo ovdje, na vrhu stranice uopšte nema koju suru trenutno čitaš, vidiš da je to ajde broj 57, ajde broj 22, a na vrhu stranice uopšte nema koja je to sura trenutno i moraš se vraćati do broja 1 do početka te sure da bi iznad prvog ajeta vidio koja je to sura u stvari počela tu na toj Razumete, vrlo zamorno i nije ajet ispod ajeta, nije novi red na kraju ajeta kao što vidite 57, 58, 59. Ovo je znači skenirano iz PDF-a ovog izdanja koje imam ja. bilo ovakva korica, tvrda ili ovakva mekana. Međutim, u posljednje vrijeme, u posljednjih godinu dana, štampao se i nikako da do nas, bar do mene dođe, ovo izdanje, plemeniti Kur'an sa prijevodom značenja na bosanski jezik, besplatan primjerak, zabranjena prodaja, iako se prodaje po 5 eura, čuo sam, ali ne prigovaram, ti su 5 eura, verovatno samo za neku nadoknadu, nekog transporta i nečega, u Bosni se valjda već dijelio, u Sanđaku nikako da se počne dijeliti, Evo ga ovdje, znači ovo je već nešto poput Korkutovog prevoda. Vizuelno, tehnički, dizajnom poput Korkutovog prevoda, vidite kako je lijep, znači mnogo debli, mnogo ozbiljnije urađen. Evo ga, jedan insan mi je ovo šklocno ima svoj primjerak, pa mi je poslao danas. Tražio sam da mi to uradi. Vidite sa prevodom znači na bosanskom jeziku temeljen na ibn Kathirovom značenju, tumačenim kratkim komentarom, halalite. I evo kako izgleda. Vidite, koi kod Korkuta, znači sa desne strane arapski tekst, a ovdje prevod, konkretno ovdje sura. Ma ide ovdje sura al ovdje sura Furkan i tako dalje. Znači čak i neki kratki komentari ovdje. A ne kao kod Korkuta, kao što ste primijetili, kod Korkuta ovdje usred latinice stoji zvijezdica. I ti možda neki ne znaju šta je sa ta zvijezdica, a u stvari kad dođeš na kraj ima par stranica, dvije, tri, pet stranica sa tim zvijezdicama i onda shvataš da je, aha, pošto je stranica broj na primjer 322, zvijezdica broj 1, tamo ćeš naći tu fusnotu objašnjenje tog dijela Aeta to je baš zbunjujuće, moraš ići na kraj i tamo tražit Mnogi pročitaju prevod Kur'ana koliko a da ne sanjaju da neke zvijezdice koji su vidjeli da te one stvari šalju na kraj za objašnjenje. Dobro, samo da pohvalim ukratko ovaj prevod Kur'ana uz neke sitne greške koje sam ja primetio. Ja priznajem, moram da se ne bih predstavljao boljim nego što sam, nisam imao ni vremena ni prilike da ga čitavog pročitam. Ali sve one ajete koje sam pretražio, skakljivo mi bilo kako li je prevao tu, tagut, kako li je prevao ovdje ruku, kako li je prevao ondje arši, tako dalje, našao sam ispravnim. Oni gdje su obično ljudi griješili, zbog akide, ovdje sam našo ispravnim i mnogo mi se svidio, ovdje kaže samo tebi ibadet, činimo suratul fatiha i jak je na abudu, samo tebi ibadet činimo, nije rekao samo tebi klanjamo ovdje je rekao ono što je čulima nedokučivo, vidi kako lijepo znači ono što sam ja, ako smijem reći, ja zamjerio, i Čaušević Panđi, i Korkutu, i Mlivu, što su za ga i brekli nevidljivo, znači rekao ono što je čulima nedokučivo. I onda neko objašnjenje je dao tu, da je to što je čulima nedokučivo nije samo ono što ne vidimo mi našim očima sada, nego i znači, koji namaz, rekao je namaz, pa je objasnio dole da je kod nas ta riječ ustaljena, iako se u originalu kaže salah, iako se cilje naklanjanje klanjanje, to je perzijske reči tako dalje. Ali reko je namaz, a ne salata. O ljudi, ibadet činite, u'budu rabbekum, Činita ibadet svome gospodaru, pa objasnio tačno šta je riječ ibadet u fosnote. Na predivan način. I kaže na kraju, upotrebljene pojedinačno riječi obožavanja, klanjanje i pokoravanje, samodjelimično odražavanju značenja riječi ibadet. Čak i obožavanje i pokoravanje je osporio. A kamoli klanjanje? Klanjanje tek nema nikakvog smisla reći. Dalje kaže, zato ne pripisujte Allahu ortake. Ne činite, ne pripisujte Allahu ortake dženevske bašte kroz koje rijeke teku, već teku, već postoje, ispravno. Kad ste tele za obožavanje prihvatili, ko smije, ko može čovjeku prigovoriti što je dodao ovo za obožavanje? Allah je rekao, i tahatumul iđele, prihvatili ste, uzeli ste tele. On je dodao za obožavanje i sve je rješeno. Sve je sada jasno. Oni su prihvatili, uzeli tele, ne da ga zakolju i pojedu komšijsko, da ga otmu, već su uzeli tele da bi ga obožavali, sad je jasno. E ovdje se nije ponovilo. Prihvativši tele, cilja se na ovo gore objašnjeno. Kad je rečeno poubijajte se, pa ubijajte se, a ne ubijte svoje duše. Znači samo ciljam na lijepa mjesta, vidite ovdje ne kritikujem, ne prigovaram, već samo ne nalazim mane, jer ih skoro da i nema, već samo hvalim mjesta na kojima su drugi griješili. Recite, kažite oprost, a ne hita, da se ne zna šta je, oprost. Zamijenili su riječi čime? Drugim koje im nisu rečene. Drugim riječima ili drugom riječu koja im nije rečena. To je zamjerka, ne zamijenio si riječ, riječ u koja ti je rečena, kako kažem lijevo. Jasne dokaze smo slali i duhom blagoslovljenim ga pomogli. Ruhul Kudus, nije napisao Ruhul Kudus da zbuni svakog ko ne zna ni šta je ruh, ni šta je Kudus. Prevo je to kao duh blagoslovljeni, ali dole je objasnio da je to Džibril. Rekao je, naša srca su u omotu puna su. U smislu puna su, objašnjeno je šta, zašto, to jest napunjena su prethodno dobijenim znanjem, u njima nema prostora za ono što ti donosiš Mohamede. To jest, u njih ne može doći ništa od onoga što ti kažeš, a ne naša srca su omoti, kako rekao Mlivo vidjet ćeš da je više žude za životom od drugih ljudi, čak i od onih koji Allahu, ne kaže samo koji pridružuju, nego rekao koji Allahu druge u obožavanju pridružuju. Trebao sam i ovo Allahu pocrveniti. Znači dodao je Allahu druge u obožavanju. Doslov se piše, ešreku, oni koji pridružuju, ali on dodao koji Allahu druge u obožavanju, to je su ibade tu pridružuju. A sam je rekao da obožavanje nije dovoljna zamjena za reči badet. Dobro ma da ovdje nije rečeno i badet, on to samo od sebe rekao, božave, nema veze. Sulejman, vidite kada ovdje predivno, ovo mislim posebno sviđa, Sulejman nije bio nevernik, nego šeitani, Harut, Marut, nisu vjerovali. On ovdje, znači spominje da su Harut i Marut šeitani, koji su podučavali, u redu Harut i Marut su podučavali sihru ljudu u Babrnu, i Harut i Marut su šeitani, a ne meleki. A nije to objavljeno, nije, u unzile, nije objavljeno. Ma kao ma za negaciju, a ne ma kao meusule, ono što je objavljeno podučavali sihru i onome što ne nego nije objavljeno melecima i u fusnoti objašnjenje toga da je najispravnije da meleci nisu podučavali sihru. Dalje, a oni koji Allahu drugi obožavanju pridružuju. Dama je uvedu ledine keferu min ehlil kitabi u elel muširikin. Allah je rekao od ehlil kitabija i od muširika, on je rekao oni koji drugi obožavanju pridružuju. Ali eto, on je pogrešio ovdje. U elel muširikin je rekli sam malo prije, znači oni koji ne vjeruju, Vidite ovdje ispada da su samo oni koji data knjiga, oni koji ne vjeruju niti oni koji su mušrici. Allah je rekao, ma je vedu keferu, min ehlil kitabi vel mušrikine, od ehlil kitabi i od mušlika. Koji god ajat promijenimo, ajet je rekao, nije rekao propis kao korkut, negirajući nas htilaveta, nije rekao znak, kako već rekao mlivo, već koji god ajet promijenimo, ili ga zaboravu prepustimo, nije rekao da ga zaboravimo, Allah ne zaboravlja, pa čak nikad zamijenio je boljim, već da ga prepustimo zaboravu, da prepustimo da ljudi zaborave, Ja ko rekao, ma nen sarminati, e nunsiha. Zaboravimo ga. Zar da tražite, ovdje je rekao da pitate poslanika kao što su pitali Musa, ne nego da tražite od njega. Dobro? Ono ko se bude Allahu predao. Bel lillah. Ovdje u originalu stoji onaj koji lice svoje preda Allahu, lice svoje. Ovdje Mehanović nije porekao Allahovo svojstvo lica. Znajući čovjeka i ono što zastupa, koliko god da se možda zaprljao demokratijom ili ignorisanjem toga ili nerazumijevanjem toga, on nije od onih koji su ješ arije. U originalu stoji onome ko svoje lice okrene Allahu. A tumačenje toga je da okreneš svoje lice vjeri. Okreni svoje lice vjeri prema koje Allah ljude stvorio. Stoji u Koranu. Okreni svoje lice prema Allahu. Znači, kaže se da je zašto lice? Zar je dovoljno okreneš lice Allahu? Da predaš lice Allahu a tijelo nekom drugom? Ne, već u smislu lice to koje se prvo okreće i prvo usmjerava, a tijelo ga prati. I zbog toga, zbog te nejasnoće da ne bude, onaj ko bude predao lice Allahu, on ima nagradu. Samo lice ako preda, šta sad klanja, ali to to, lice da preda, a ne mora ostale i badete. Da. Već, ko se bude Allahu predao? Da ne otvaramo šubu. Kad mu Allah rekao, nije rekao predaj se, ja se predajem. Vidite, istu riječ predaj, predat, predan, već je rekao predan budi, eslim, predan budi, ja sam predan. Znači ne zvuči revolveraški, predaj se, predajem se. Nego lijepo predan budi, predan sam ili pokoravam se ili potčinjavam se Allahu. Kome ćete posle mene u ibadet, u ibadet činiti, želi reći u ibadetu biti često kaže u ibadetu biti, možda je otodovo u. Kad je rekao Jakub, ma ta'budune min ba'di, kome ćete posle mene činiti ibadet, ma ta'budune min ba'di, kome ćete ibadet činiti nakon mene, ibadet činiti, rekli su na'budu ilaheke, činit ćemo ibadet, a ne kome ćete se klanjati, klanjat ćemo se to mito, razumete? On nije u više bošce spadao, ma kane minal mušerikin, Nije odbio od mušlika, više Božaca, bolje nego što Korkut kaže, on nije drugi Allahu smatrao ravnim. Također rekao je, znači ispravno, rekao je potomcima, nije rekao plemenima. I objasnjuje tačno šta su esbat, šta to je, doslovce znači, šta je, jezički znači, šta se razumi iz toga na šta se odnosi. Također, Allahovom vjerom se prožmite, da Allaha može bolje vjerom prožeti. Znači ovo ovaj je jedno prevođenje, prenošenje, prilagođavanje, jer doslovce je rečeno Sibghat Allah, omen ahsenu min Allahu sibra, Allahova boja, ko može bolje biti od Allaha boje. Sad Allah ima boju svoju, jel? Da Allah sačuva. Ne, već, evo, znači, ipak se ovako, da se prožmeš Allahovom bojom. I objašnjeno je šta je u ovom ajetu sa Allahova vjera Islam poredi sa boja disanjem, sa farbanjem platna, jer kako boja prožme platno, tako Islam prožima čovjeka. Zato nam se naređuje da sebe, svoje porodice prožmemo Islamom, bez ovoga m na kraju, koje je naš obilježe po kom smo prepoznatljivi. Aha, evo, da bismo znali, pazite, mi smo promijenili kiblu prema koji se se okretao samo da bismo znali, ila li na'lem, li na'lem, doslovce Allah kaže da bismo znali, ali on objašnjava šta je to, znanje Allahovo, ljudsko je manjkavo i tako dalje, odnosno da Allah ukaže na one koji znaju, koji da poslanika naspram onih koji ne vjeruju, a ne naspram onih koji se okreću na svojim petama, kako je rekao bolesno, to mlivo. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا Među ljudima ima onih koji su kao takmace, endada, rekao je kao takmace njemu. Šta su takmaci? Oni koji se guraju, koji se takmiče, koji se natječu, koji se prave ortacima jednakim ravnim Allahu. Takmaci. Ljudi koji mimo Allaha, pored Allaha prihvataju njemu nekoga kao takmaca. Bolje nego koji smatraju druge njemu ravnim. Dalje, samo, in kuntum i jahu ta'budun, ako samo njemu ibadet činite, Znači samo njemu vada činite, a ne ako samo njemu uklanjate, kao kaže Korkut. Također, oni u trbuhe. وَمَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِ إِلَى النَّارِ To oni jedu u trbuhe svoje vatru. Jedu vatru u trbuhe. Nije nego vatru trpaju u trbuhe. Znači nije teo da bude doslovan. Putnicima, namjernicima, ne sinovima puta sinu puta, kako kaže livo, jedan bolesno doslovni način, već putnicima, namjernicima. Kada je rekao, dosvoljavam se do noćima posta, rekao je mlivo, bolesno, refes sa ženama, refes. Šta je sad refes? Da imate odnos sa ženama. To je refes. Ne jedite imovinu jedni drugih na nepošten način. Znači, volate ekulu emualekum bejnekum bil batili. Emualekum bejnekum jedni drugih, a ne, ne jedite svoje imetke među vama. I na nepošten način po batilu, ne, nego nepošten način, predivno prevedeno. E ovdje ono što je Korkut rekao, znači onaj kukavičluk, onaj neki, ne znam kako bi ga nazvao, poricanje, negiranje džihadu taleba, odnosno borbe napadačke džihada traženja nevjernika, kad je rekao, borite se na lahom putu protiv onih koji se bore protiv vas, ali rekao je, vi ne zapodjevajte kavgu, ala ne voli one koji započinju borbu, tako nešto, nije nego ne prelazite granice, ala ne voli one koji prekoračuju granice. Smutnja je teža od ubijanja, objasnio šta je smutnja, 107. fusnota, širk, više boštvo, pridruživanje takmaca Allahu, to, ta smutnja je teža od ubijanja. Pa je rekao, dok smutnje ne nestane, a malo preko šta je smutnja, aha, znači dok širka ne nestane i dok vjera ne bude samo Allahu iskazivana, znači borba se vodi dok nestane širka i dok vjera ne bude samo Allahu iskazivana, dok god se bude iskazivana vjera nekom drugom ima Allaha, džihad važi i traje. Nema stajanja i nije se ostvario svrha. Dobro, ima ljudi koji se žrtvuju. U mine nasime ješeri nefse hubetiga emr bati lah. Reko je mlivo, ima ljudi koji prodaju dušu svoju. Znači, to slovce. Ovo je bolje. Koji se žrtvuju. Žrtvuju se, ne prodaju dušu. Dobro, onima koji se zakunu da se neće približavati ženama svojim, čekat će četiri mjeseca. A ne, oni koji se zakunu ženama, se čekat će. Znači, dodato je i dodato je, takako sa pravom da se neće približavati ženama. Mada neko može reći, aha, ako se približi, to je dovoljno. Bolje da je rekao da neće imati odnos sa ženama. Jer približavanje može biti dođe na pola metra i kaže, eh, ah, približio sam se, jer sad gotovo, razumete? Dobro, nije vam grijeh ako žene pustite pre nego što u intimni odnos s njima stupite, a ne pre nego što ih dotaknete, kao što rekao mlivo, doslovce. Dolje ispod toga, ako ih pustite pre nego što ste u odnos sa njima stupili, a ne ako ih pustite pre nego što ste ih dotakli. Stoji dotakli, ali cilja se na intimni dodirna odnos. Njegova kursija obuhvata nebesa i zemlju a ne njegov moć, kako rekao Korkut pogrešno. Nema prisile u vjeru, u vjeru, sa fusnotom gdje stoji 127, ne prisiljavajte nikoga da uđe u vjeru islam. Ispred toga kaže na dnu te fusnote, nije tačan prevod, nema prisile u vjeri, jer to je smisao da nema prisile nakon što se prihvati vjera islam. Dakle, ima prisile u vjeri. Želi da kaže da možeš i trebaš natjerati svoje djete da klanja, prisiljavati ga da klanja, štap koristiti zbog toga, ako treba. Jer on nadat se musliman, ali zato ne prisiljavaš nikoga da uđe u islam. Tako da nije nema prisile u vjeri, u njoj nema prisile. Ima, ali nema prisile u vjeru ili kako rekao Korkut, totalno odluto jezički, ali je smisao prenio kad je rekao u vjeru je zabranjeno silom ugoniti tako rekao. A zaista tačno, u vjeru je zabranjeno silom ugoniti ili ti nema ugonjavanja, la i fi din, nema i krahom ubacivanja ljudi u vjeru na silu. A onda rekao ispod toga, feme je kvrbi tagut, onaj koji ne vjeruje u tagute, rekao je množinu, ali dovoljno. U tagute, rekao što je tagut je sve ono u šta, u čiji obožavanje poziva šeitan, kao što obožavanje bilo čega ili bilo koga drugoga mimo Allaha, ili je to sam šeitan. U redu, ali mogu je da navede bar šta je to da se malo to aktualizira, da se shvati da su to i sudije i zakonodavci i slično. Dobro, onima koji ne vjeruju zaštitnici su guti, a ne šeitani. Toliko. Znači, to je sve što sam, mislim da sam, ja sam sve to prikazao, jes. ovim smo objedinili, znači, kritički osvrt i analizu prijevoda Kur'ana na bosanski jezik, pogotovo ova četiri, to je Čavušević Panđa, Besim Korkut, Mustafa Mliva i Mohameda Mehanovića. Molim Allah te kvitala, da primi od nas, molim ga da nas kao muslimane poživi u smrti i proživi, da nas poduči ispravno razumijevanje tabe i sunneta, da nas učini upućivačima ovog naroda, da prihvati naš trud i da nam pomogne da očistimo naše namjere, naš nijet. Molim ga da uzme naše duše onda kada on bude zadovoljan nama, molim ga da nagradi onoga koji je rekao, onoga koji je čuo posebno, onoga koji će se od ovog koristiti. Molim ga da ovaj govor učini teškim na vagi naših dobrih dijela, da nas ne uskrati nagrada za ovaj trud a on nije mali molim Allaha za iskrenost i za kabul od njega tebareke barekat ala wa yaqulu qawli hada wa yastaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huval ghafurur rahim Odrađat ćemo, vjerovatno sutra veče, imamo obavezu pripreme hutbe i još neki drugi obavez, ali nadam se da ćemo biti u stanju da sutra večer, ako ne onda u subotu, da održimo što jedno predavanje u kome ćemo se podsjetiti onoga što smo govorili od prvog predavanja na tom sljedećem posljednjem predavanju, inša Allahu ta'ala, i samo se podsjetiti, oni koji su to slušali, pratili, oni koji su nešto propustili da se upoznaju sa tim šta su propustili, da se možda vrati to pogledaju, a oni koji možda nikako nisu pratili naš govor, naš rad, da znaju o čemu je bilo govora i da se možda motivišu da to poslušaju za svoje dobro, a i za dobro nas koji od toga očekujemo nagradu. Molimo Allah da nam to ne uskrati. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.